Dragi prijatelji, hajde da govorimo iskreno i nemilosrdno. Ako bude potrebno, ako to zahtjeva situacija na frontu, objavit će i punu mobilizaciju, izjavio je ruski pukovnik u penziji Viktor Baranec. On navodi da u tom slučaju mobilizacija u Rusiji neće biti kao u Ukrajini. Mi mobilišemo samo one ljude čije ruke dobro znaju šta je oružje, kazao je Baranec na Cargrad televiziji. Kaže i da sada nije vreme za kafanu, rat nam je skoro na pragu, rekao je Baranec. Podsjećamo, predsjednik Rusije Vladimir Putin je pre 4 dana objavio djelimičnu mobilizaciju u Rusiji. Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu je rekao da se djelimična mobilizacija koju je najavio Putin odnosi na osobe koje imaju vojno iskustvo i najavio da će biti pozvano 300.000 rezervista.